Radnici tvornice transportnih uređaja DD Tuzla u srijedu će se okupiti ispred zgrade vlade Tuzlanskog kantona kako bi od predstavnika vlasti pokozna koji put zahtjevali ispunjavanje svojih zahtjeva. Naime, radnici ovog preduzeća već treći put najavljuju mirne proteste, koji su trebali biti održani u petak prošle sedmice, nakon čega im je rečeno da se ne mogu okupljati dok ne prođe 48 sati od najave protesta. Iako su se namjeravali okupiti danas, većinu vremena proveli su tvrde u prostorijama Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona i Advokatskoj kancelariji. Da, on je me naveo ovdje zakon koji ja nisam u svom dopisu naveo posebni, posebni zahtjevi koji treba u 48 sati da se ne vede pa da mi izađe. Međutim, mi smo jednom izađeni bez ti posebnih zahtjeva. Znači, jednom izađeni bi u redu, ovaj sad drugi koji sam isti ponovio, nije u redu. No Terzić dodaje da je danas završio i predao svu potrebnu dokumentaciju, te da će u srijedu radnici sigurno izaći pred zgradu vlade Tuzlanskog kantona, pa makar to, kako kaže, značilo i da mora platiti na općanu kaznu, koja iznosi oko 9000 konvertibilnih maraka. Mi to topovog obruka, nemamo plate, nemamo prevoza, nemamo vode, sad će nam se struja kusti. Podsjećamo u borbi za svojim zarađenim plaćama i očuvanju radnih mjesta, radnici još jedne tuzlanske firme prinuđeni su i na veće mjere. Radnici TTUA su u početkom prošle sedmice započeli štrajk u krugu tvornice i transportnih uređaja, već treća plata im nije uplaćena. Zbog nedostatka materijala nemaju ni posla. Predstavnici vlade kantona su još ranije istakli da se poduzimaju mjere na rješavanju problema u ovom preduzeću priče o finansijskoj konsolidaciji koja nema veze sa radnicima. Pravite vi finansijskoj konsolidaciji, ali mi nemamo posla u Tetiju. Kontaktirali smo i ministra industrije, energetike i rudarstva u vladi Tuzlanskog kantona Srđana Mićanovića, koji nam je kazao da je stav vlade Tuzlanskog kantona jasan i još uvijek isti. Prioritetni cilj dodaje ministar i ovo preduzeće ponovo pokrenuti. Ali sa obzirom da je firma ušla u financijsku konsolidaciju, neupodno je ispuniti određene uslove kako bi se konačno otvorio račun za ovu firmu. Nakon toga vlada bi po hitnom postupku uplatila novac za nabavku repromaterijala na račun tvornice. Sudbina radnika tvornice transportnih uređaja još uvijek nije poznata, ali ono što je sigurno je da će u srijedu ispred zgrade vlade kantona ponovo zahtjevati ispunjavanje svojih zahtjeva.